Da li plivamo danas? Gde to? Da! Plivamo! U pičku materinu! Zdravo! Moje ime je Dragiša Grozdić u pičku materinu. Ja imam kurac veliki. To da znate, danas idemo na plivanje sa goggles. How do you say goggles in Serbian? Mask. I have no idea. Hajde onda, hajde. Hajde plivamo, hajde. Pre plivanja moramo da jedemo čokolada. Zašto? Zato! Kurac! O, lepo. O, lepo se jede. Ja volim to. Ja volim to jako puno. Onda moramo uzimati peškir. Ima tu lep dan. Baš je lep dan. Za plivanje.